Građani tri mesne zajednice Konjević i Preljine i Baluga, čija domaćinstva je nabujala reka Čemernica poplavila i u martu ove godine, odlučili su da budu strpljivi i veruju da će im država uplatiti obećani novac. Od protesta smo odustali zato što su gradski predstavnici, ti koji su dolazili, zamjenik gradonačelnika i Ostoja, ovaj poslanik, obećali da će u roku od 10 do 15 dana sve isplate biti izvršene i da će oni izvršiti pritisak na gradsku kancelariju, na kancelariju u Beogradu za obnovu, i da obećaju svim silama, znači da će već sutra da ide za Beograd sa svim rješenjima i da sva ta pravosnažna rješenja budu isplaćeni. I to je jedan od razloga gdje smo mi stali, s tim ne bude li stvarno došlo do isplate za tih 10 do 15 dana, mi ćemo isto ponoviti, znači opet ćemo krenuti sa tim protestima i ostalo. A ja se nadam da do toga neće doći, da će oni to izvršiti, da će se to ispuniti, da će narod biti normalno zadovoljan i dobiti svoj novac. Prema njenim rečima, većina meštana treba da dobije po 250.000 dinara državne pomoći i nekim porodicama su već stigle uplate u petak. Ja raspolažem sa podacima da je do sad 29 kuća, zaključno sa petkom, dobilo, 29 porodica, i da je još ostalo 44. Da li su danas izvršene neke uplate ili nisu, ja to ne znam. Znači, to je nešto što sam ja saznala u petak. Đurovićka podsjeća da ima oštećenih kojima su iz formalno pravnih razloga odbijeni zahtevi za pomoć. Jedna moja komšinica 90 godina, koja je ona lično kuću napravila, ali igrom slučaja je prepisala na unuku, unuka u inostranstvu, i ona je žena odbijena. I sad ona živi od neke penzije od 13-14 hiljada i sad plus mora da plati advokata i ostalo da angažuje sve da bi ona dobila svoj novac. Ima takvih slučajeva, ima ljudi koji su isto tu živjeli u inostranstvu pa kao morali su da dokazuju na osnovu toga kao niste tu, ne možete dobiti novac, pa i drugi ljudi koji žive isto u inostranstvu koji su ogorčeni izuzetno, znači iz inostranstva doneli sve. Znači, mjesečne penzije ovdje troše, godinama žive i oni se smatraju kao nekim podstanarima, jer su normalno ljudi za života prepisali svoju djeci kuću. Meštani ove tri mesne zajednice upozorili su i da poljoprivrednici još uvijek nisu dobili novac zbog štete na obradivim površinama. Ovi ljudi vamo iz Baluge isto, za njih ništa nije konkretno rečeno, oni ljudi svi žive od te zemlje, zemlja im je poplavljena. Obećao Vučić, obećao 12.000 ovdje dinara po hektaru, oni ljudi ništa nisu dobili još uvek. Ima ne samo Baluga, ima i Preljina, ima i Stančići, i Mojsinje i još dosta tih poljoprivrednih gazdinstava koja su poplavljena i od čega ljudi žive. Za dodjelu državne pomoći zahtjev je podnelo 356 porodica, od čega je 107 dobilo pozitivno rješenje.